Dobar dan i dobrodošli na Jadranski sajam. Vaše ime, prezime, firma, funkcija, odakle nam dolazite i čime se predstavite? Dobar dan, ja sam Nikola Vuksanović, dolazimo iz Podgorice, zastupnici smo kompanije ICB za teritoriju Crne Gore. Naša firma je skoro otvorena, to je od 2016. godine. Bili smo prisutni na teritoriji Crne Gore do 2011. godine i onda smo obustavili aktivnosti. Evo, prije nešto više od godinu dana ponovo smo se aktivirali. Kao što sam rekao, generalni smo zastupnici građevinskih mašina ICB, što znači da u asortimanu imamo prodaju građevinskih mašina, servis, održavanje, rezervne dijelove, kao i tehničku podršku za naše korisnike. Inače, kompanija ICB je jedna od najstarijih kompanija koja se bavi proizvodnjom građevinskih mašina, naročito u domenu kombinovanih mašina, koja je i prve počela da radi 1946. godine. U ponudi imamo bukvalno, ajde da kažem, skoro sve mašine, i to od težine 700 kila pa do težine preko 50 tona. Tako da imamo dosta ovako širok dijapazon proizvoda. Najljepše vam hvala. Molim i drugi put.